Snažan ciklon je iznad zapadnog Sredozemlja i donosi olujno nevreme Balearskim ostrvima i Sardini. Iznad Balkanskog poluostrva i naše zemlje polje povišenog vazdušnog pritiska obezbedit će vedro nebo. Bićemo i pod uticajem toplijeg vazduha koji struji sa juga. Temperatura iznad proseka sve do utorka. Prema prognozi Hidrometeorološkog zavoda, jutro će biti sveže i mestimično maglovito, a na planinama je mogući slab mraz. Tokom dana pretežno sunčano i toplije. Duvaće slab vetar promenjivog smera. Jutarnja temperatura od samo 4 do 10 stepeni, a najviša dnevna od 18 do 22 stepena.